U novostima TVK3 večeras pogledajte. Na graničnom prelazu Rača susret zvaničnika Srpske i Srbije. Most koji nikada neće razdvojiti bratski narod. Dodik poručio, predložit ću da Dan Republike Srpske bude sretenje. Najavu promjene datuma oštro osudila opozicija. Sud BiH odbio žalbu SDS-a na odluku CIK-a. Miličević poručuje, ovo je politička, a ne pravna odluka. Dodik i Minihanov potpisali protokol o saradnji. Skupština grada Prnjavor usvojila plan rebalansa budžeta. Denis Stevanović, kandidat SP-a za načelnika opštine Stanari. U osnovnoj školi Nikola Tesla Prnjavor, dan učeničkih postignuća. Tokom vikenda sunčano i vruće. Novosti u 18.45.